Jedina predstavnica Srbije na svetskom juniorskom prvenstvu u umetničkom klizanju koje je održano u Kini, Subotičanka Leona Rogić, doživjela je peh na treningu i povredila je nogu zbog čega nije nastupila u takmičarskom delu programa. Ipak, ova talentovana devojčica nije odustala od putovanja u Tajpej, što se za nju pokazalo kao vredno iskustvo. Na toj najvećoj juniorskoj klizačkoj smotri na svetu, koja je uz učešće 45 takmičarki iz 38 zemalja održana od 15. do 19. marta, najbolja klizačica Spartaka iz Srbije, kao i njen trener Milica Stanković, ex-Brozović, razgovarale su sa trenerom olimpijske klizačke reprezentacije Kanade, Joanom McLeod, koja je bila zadivljena njenim napretkom za kratko vreme bavljenja ovim sportom. Iz tog razloga McLeodova je poželjela da pomogne Leoni Rogić u njenom daljem razvoju i napredovanju, pa ju je pozvala na letnje pripreme u Kanadu u jedan od najboljih klizačkih centara, što će ovoj super talentovanoj devojčici mnogo pomoći u sticanju još većeg iskustva pred naredni svetski juniorski šampionat koji će se sljedeće godine održati u Bugarskoj. U drugom kolu lige B timova fudbaleri Spartak izgubili su u Beogradu od Kolubare sa 2:1. Samo da podsjetimo, i u prvom kolu Plavi golubovi sa istim rezultatom poraženi su od Bežanije, a ekipa Kolubare priredila je veliko iznenađenje pošto je sa 2:1 bila bolje od Crvene zvezde. Naredno kolo lige B timova na programu je u ponedjeljak 27. marta, a protivnik kombinovanom timu Subotičana biće Beogradski Rad. Velika korist za sve igrače. Videli ste i sami ovim najavama, odnosno prvim utakmicama, da ima mnogo poznatih imena, da su timovi izuzetno jaki, pa videli ste da je Saša Ilić igrao za Partizan, da je Milijaš igrao za Crvenu zvezdu i sigurno da će to biti velika korist onim igračima koji u nedelju ne budu nastupili ili koji će recimo malo nastupiti. Mnogo je drugačije kad igrač koji odigra tu ligu, odigra jedno 4-5 kola iz nekog takmičarskog ritma uđe u startnih, da kažemo tako, startnih 11 ta tima. Oni za sebe će imati 5 jakih nedelja, 5 dobrih utakmica i sigurno će mu biti lakše da pruži dobru partiju u prvoligaškom meču A tima.